Kao i prethodnih godina, grad Zrenjanin u saradnji sa Autonomnom pokrajinom Vojvodine sprovodi akcije suzbijanja komaraca. Tako su do sada i grad Zrenjanin i Autonomna pokrajina Vojvodine sproveli po jedan larvicidan tretman. Naravno, tretiranje komaraca nastavlja se i u buduće. Ono što je pred nama u narednom periodu, nama je ostalo još 4 larvicidna tretmana po našem tenderu i ostao je jedan aviotretman koji ćemo verovatno čuvati za one, da kažem, kritične vremenske periode. Tokom toplog perioda u godini, pored komaraca, veliki problem predstavljaju i krpelji. I u slučaju ovih insekata, tretiranje je počelo na vreme, a obavljaće se i tokom čitave sezone, dodao Jovanov. Urađene su jedan put sve zelene površine, znači svi parkovi, zelene površine oko zgrada i urađen je azil za pse. I jedan put je urađeno, su urađena naša izletišta, znači motel i izletište Tisa, s tim što su ta dva izletišta pred 1. maj još jedan put rađen. Tako da faktički to je rađeno dva puta. Tu nam je ostalo još tri tretmana da uradimo do kraja ove sezone. Iz budžeta grada Zrenjanina za suzbijanje komaraca ove godine je obezbeđeno 6.800.000 dinara, a za tretiranje krpelja 300.000 dinara. Ono što trebaju da znaju svi građani jeste da su i hemijski i biološki preparati kojima se vrši suzbijanje komaraca i krpelja na području grada i okolnih naselja u potpunosti neškodljivi za čoveka i sve druge organizme. Naime, preparati su visoko selektivni, što znači da uništavaju samo organizme za čije uništenje su i napravljeni.